U organizaciji fondacije Refarma uz pomoć Gradske uprave i Doma kulture u petak 11. juna u 18 sati u sali Doma kulture biće održana humanitarna dečija predstava Tri musketara Čiča Mičinog pozorišta iz Beograda. Sav prihod od prodatih ulaznica biće upotrebljen za realizaciju projekta obnove i rekonstrukcije škole u Visočkoj Ržani. Prema rečima zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića, grupa Kerber nastupiće u Pirotu 3. jula također u organizaciji Refarme. 3. jula u gradu Pirotu po istom osnovu, znači u okviru istog projekta, dolazi bend Kerber, gde će isto cena ulaznice ući u fondaciju, a pre svega za rekonstrukciju škole. Kerber je bio gost pre nekoliko godina kod nas, odnosno 2-3 puta su bili gosti, ti koncerti su uvijek bili dobri, bend je sa iskustvom, mnogi Piroćanci ih vole, ja mislim zaista da će koncert da bude, trebalo bi da bude posvećen i da zaista ostvarimo tu misiju da doprinesemo izgradnji škole svi zajedno. Koncert će najverovatnije biti održan na Omladinskom stadionu, a novac od prodatih ulaznica će biti izdvojen za rekonstrukciju škole, dodaje Colić. Tokom letnjih meseci biće organizovani brojni događaj. Highlander Stara planina je od 12. do 16. juna. Ovo je međunarodni planinarski avanturistički događaj u kome će učesnici tokom 5 dana savladavati trasu čija je ukupna dužina 100 km. Noćenje učesnika je u šatorima na planini. Za prvi Highlander u Srbiji prijavilo se više od 240 učesnika i volontera iz 10 država sa 3 kontinenta. Sada ste najavili Highlander, veoma značajna stvar za naš turizam, za turističku organizaciju i za celu Staru planinu. Nakon toga svašta se kuva, što bi se reklo kod nas, možemo da najavimo i Bike Moto Skup, ali neka to njihovo udruženje najavi, ali to je meni posebno zadovoljstvo što će se održati. I naravno možemo da najavimo i neke koncerte od klasične muzike preko rock'n'rolla do neke muzike za šire narod masu u toku jula meseca. Ja se izvinjam, zaista sa Domom kulture pokušavamo da nađemo način kako da to izvedemo, jer mi moramo da predvidimo šta će pisati u propisima koji će definisati uslove za održavanje kulturnih manifestacija, ali ako mene lično pitate, a neće zavisiti samo od mene, ja bih voleo da se vidimo na tvrđavi i ove godine i da zaista provedemo nekoliko divnih večeri. Colić očekuje da se svi događaji održe uz poštovanje svih epidemioloških mera i preporuka kriznog štaba.